Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede u saradnji sa Svetskom bankom raspisalo je prvi javni poziv za podnošenje prijava za utvrđivanje prava na korišćenje bespovratnih sredstava u okviru projekta za konkurentnu poljoprivredu u 2021. godini. Pravo na korišćenje bespovratnih sredstava mogu da ostvare nosioci komercijalnih porodičnih poljoprivrednih gazdinstava, preduzetnici, privredna društva i zemljoradničke zadruge. Privredna komora Srbije, regionalna privredna komora Kruševac, u saradnji sa Poljoprivrednom savjetodavnom i stručnom službom, organizuje danas prezentaciju programa za konkurentnu poljoprivredu. Taj program sprovodi Ministarstvo poljoprivrede zajedno sa Svetskom bankom. Ovaj program će inače trajati 3 godine. U ovoj godini za sad imamo raspisan prvi javni poziv, bit će ih još 2. Znači, ovaj prvi poziv se odnosi na sektore voćarstva, povrtarstva, vinogradarstva i cvećarstva. Prezentacija je danas održana u prostorijama Regionalne privredne komore Kruševac za predstavnike iz Kruševca i Trstenika, a za Aleksandrovčane i Brusjane ista prezentacija biće organizovana sutra od 13 sati u opštini Aleksandrovac. Oblasti poljoprivredne proizvodnje koje će biti podržane ovim projektom su proizvodnja voća, povrća, grošća i cveća. Postoji maksimalni minimalni iznos sredstava je 20.000 eura, maksimalni je 50.000 eura. Naravno, tu je stavljena i mehanizacija, nešto što je za naše poljoprivredne proizvođače i pravna lica, naravno, da ih ne odvajam. Mehanizacija tipa traktora, nabavka novih traktora. Kao što svi znamo, ministarstvo je ranije isprovodilo program preko primarne proizvodnje, gde je bila aplikacija za nabavku traktora, sada je naravno i u IPARD-u, sada je to stavljeno ponovo, nešto što je najnužnije našim ljudima koji se bave poljoprivredom je upravo ta mehanizacija koja je dosta stara, većim delom, tako da je to nešto što je najveća sfera interesovanja, a uz same traktore i druga neophodna pomoćna mehanizacija koja im nešto znači. Korisnici će moći da realizuju investiciju po principu 50-40-10, odnosno 50% dobit će bespovratna sredstva, 40% preko kredita kod banaka i 10% sopstvenih sredstava.